Ekumenska humanitarna organizacija preko 20 godina podržava romsku nacionalnu zajednicu kroz razne projekte, kroz razne programe. Za svoj rad dobijamo podršku od brojnih donatora, kako domaćih, tako i međunarodnih donatora, ali svakako da nam značajnu podršku pružaju upravo i lokalne samouprave, nevladine organizacije, ali isto tako i sve državne institucije. Upravo zbog toga je i bitna ova saradnja i potpisivanje ovakvog sporazuma o saradnji sa Nacionalnim savetom Romske nacionalne manjine. Jako mi je drago što sam danas bio u prilici da kao predsjednik Nacionalnog saveta potpišem sporazum o saradnji sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom. Nama je čast i zadovoljstvo da sarađujemo sa jednom ovako odgovornom organizacijom koja je dala značajan doprinos inkluziji Roma u proteklom periodu. Počastovani smo što jedna tako kvalitetna organizacija u Nacionalnom savetu Romske nacionalne manjine vidi jednog pouzdanog i odgovornog partnera. Sigurno ćemo zajedno u narednom periodu još više raditi kako bi rezultati u oblasti inkluzije i integracije Roma bili što bolji. Nacionalni savet Romske nacionalne manjine je prepoznao značaj naše organizacije. 2014. godine je Nacionalni savet Romske nacionalne manjine dodijelio plaketu Zlatni točak našoj organizaciji za izuzetan doprinos inkluziji Roma i Romkinja.